Prigodnim programom Osnovna škola 1. mart Vrnograč u utorak 28. februara obilježila je značajan datum u historiji Bosne i Hercegovine i historiji škole. Riječ je o najstarijoj školi na području Unsko-sanskog kantona, a četvrtoj u našoj zemlji. U 137 godina rada i djelovanja škola je profilirala danas istaknute naučnike, dokazane profesore, nastavnike, vrsne doktore, advokate, ekonomiste i druge zapažene ličnosti. U ovoj školskoj godini nastavu pohađa 543 učenika. Direktor škole Ćamil Čuturić ponosan je zbog ove godišnjice. Prema njegovim riječima, u centralnoj školi u Vrnograču nastava se izvodi u kvalitetnim uslovima, gdje je još jedini problem ostala dotrajala peć za centralno grijanje. U područnim školama stanje dosta lošije. U osnovnu školu 1. mart Vrnograč u ovoj školskoj godini pohađa 543 učenika, a nastavu izvodi 39 nastavnika. Upravo u drugom polugodištu počele su pripreme za takmičenja, znači za sportu znanja, stvaralaštva i sporta Unsko-sanskog kantona. Školska takmičenja skoro sva prošla, počela su i opštinska takmičenja. Na svim takmičenjima učestvuju učenici osnovne škole 1. mart Vrnograč. Što se tiče opremljenosti škole, naša centralna škola je, možemo reći, donekle i dobro opremljena. Uspjeli smo u prošloj školskoj godini zamijeniti namještaj, a preostalo nam još da rešimo peć za centralno grijanje i instalacije centralnog grijanja u centralnoj školi. Od područnih škola trebali bi da rešimo područnu školu Elezovići, koja je u katastrofalnom stanju, znači i vrlo, vrlo su slabi uslovi za izvođenje nastave. Na kraju bi želio da svim učenicima i nastavnicima čestitam dan škole, a svim Bosancima i Hercegovcima dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Jedan od nastavnika škole Sabahudin Husić zadovoljan je uslovima za rad i rezultatima koja djeca postižu na svim nivoima. Jedini problem, kako ističe, jeste pad broja učenika kojih je posljednjih godina sve manje u školskim klupama. Naši učenici su učestvovali na takmičenjima kako od općinskih, kantonalnih, tako do federalnih, državnih nivoa. Svagdje su postizali određene i zapažene rezultate. Koristim ovu priliku da svim našim učenicima, nastavnicima, roditeljima i uposlenicima škole, kao i svim građanima mjesta Vrnograč i naše domovine Bosne i Hercegovine, čestitam Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, a svima nama zajedno i dan naše škole. Održanoj svečanosti prisustvovao i savjetnik premijera Unsko-sanskog kantona Husnija Kudić, koji je čestitao 1. mart Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine i Dan škole njenim uposlenicima, roditeljima i učenicima. Evo, danas smo u ime premijera i u ime vlade prisutni na svečanosti Dana škole 1. mart u Vrnograču. To je prigoda i prilika zapravo da učestvujemo i čestitamo ljudima, školi, zaposlenicima, učenicima, roditeljima 1. mart Dan nezavisnosti, kao i Dan škole 1. marta. Ovo je jedna od najstarijih škola na području Unsko-sanskog kantona. Jedna od škola koja je prva jedna od škola koja baštini prvi organizirani rad školstva na području općine Velika Kladuša i u mjestu Vrnograč. I to je prilika da u ime vlade, dakle, podržimo rad, da na određen način damo onaj doprinos koji je u okviru naše nadležnosti, kako bi se odvijao kako u materijalno-tehničkom, tako i u svim drugim oblicima nesmetano rad i obrazovanje učenika na ovom prostoru. Dakle, to je prigoda da neposredno čestitamo, dakle, mještanima, zaposlenicima, učenicima 1. mart Dan nezavisnosti, Dan škole Vrnograč. U tom smislu, u ime premijera i vlade Unsko-sanskog kantona, u svoje lično ime želim puno uspjeha u narednom periodu. U prisustvu roditelja, bivših učenika i brojnih zvanica, učenici su prikazali bogat kulturno-zabavni program i na taj način pokazali koliko vole svoju domovinu i školu. Moja domovina, virim kroz prozor otvorene duše i gledam u bezdanu. Tišina vrišti poput glasova, ja ću u bezdanu. Budi moj san, san koji živi kao vječno svjetlo, san koji se zove Bosna. U svom sastavu škola u Vrnograču, pored centralne, ima i 6 područnih škola. Ukupno upošljava 55 radnika, od toga 39 nastavnika, direktora, pedagoga, sekretara i bibliotekara škole i 12 radnika na održavanju. Kroz višegodišnji rad škole, obrazovanje mladih ljudi i njihovo izrastanje u kvalitetne ljude koji će pomoći društvenoj zajednici, temelji su na kojima škola i danas počiva.